Predstavnici Srpske u predstavničkom domu i Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH pisali Evropskom parlamentu. BiH može uspjeti nakon što se Dejtoni ustav vjerno sprovedu. Dodik poručuje, Bosnu i Hercegovinu će srušiti politički muslimani, Republika Srpska neće bankrotirati. Glavni odbor PDP-a u Derventi, Srpska 25 godina trpi silovanje i teror pojedinaca, u izborni zakon uvesti dvokružni sistem i vanredne izbore. Da li je Bosna i Hercegovina ponovo izgubila kontrolu nad svojim nebom? Dan primirja u Prvom svjetskom ratu obilježeni u Banja Luci. Vrijeme, sutra ujutru hladno, moguć mraz, tokom dana razvedravanje.